Počinje dnevnik, evo šta možete gledati. U padu sportskog aviona u Prijedoru poginule dvije osobe, policija i vatrogasci dalje su na terenu, pokrenuta je i istraga. 2023. godina već je nastupila u dijelovima svijeta, mi vam prenosimo atmosferu iz većih BH gradova u kojima su pripremljeni zanimljivi dočeci. Brojni i različiti izazovi za Bosnu i Hercegovinu u godini na izmaku. Avdo Avdić donosi pregled dešavanja, a 2022. godinu sumiramo i sa šefom delegacije Europske unije u našoj zemlji. U Vatikanu u 95. godini preminuo bivši papa Benedikt XVI. Sahrana u četvrtak 5. januara. Dvije osobe poginule su u padu sportskog aviona u Prijedoru. Nesreća se desila oko 15 sati pored magistralnog puta Prijedor-Kozarska Dubica. Mjesto nesreće obezbjeđuju pripadnici policijske uprave Prijedora, prisutni su i vatrogasci. Prema informacijama s terena, stradali su instruktor leta i njegova kćerka. Iz državnog tužilaštva su naredili pokretanje istrage kako bi se utvrdili svi detalji i informacije u vezi sa padom aviona. Stanovnici pacifičkih država Samoa i Kiribati prvi su zakoračili u novu godinu. Sat vremena kasnije, nova godina je stigla i na Novi Zeland. Dolazak 2023. obilježen je vatrometom sa Sky Towera u Aucklandu. Australija je tradicionalno u novu godinu ušla sa vatrometima iznad luke u Sidneju. Poslije najmanje kontinenta u novu godinu ušli su i Japan, Sjeverna i Južna Koreja, potom i Kina i Malezija. A širom Bosne i Hercegovine sve je spremno za doček 2023. godine i dok neki biraju ovu noć proslaviti u toplini svog doma ili u restoranima, drugi će staru godinu ispratiti na centralnim trgovima brojnih gradova koji su pripremili doček na otvorenom. Nastupaju brojne domaće i regionalne zvijezde, a u prilog idu i neuobičajeno visoke temperature za ovo doba godine. Nakon pandemijskih restrikcija, brojni domaći, ali i regionalni centri pripremili su zanimljive javne dočake nove godine. Najuzbudljiviji provod nudi glavni grad, gdje su smještajni kapaciteti odavno popunjeni. Sarajevo je preplavljeno turistima, a sve posjetioce i Sarajlije će u novu godinu uvesti grupa Dubioza Kolektiv, koja obećava nezaboravnu zabavu. Gdje ćete za novu godinu? Pa ja ću za novu godinu biti na Dubioza Kolektiv. Ne znam. Hoće biti kući. Kući ne znam se uvijek, pa i uvijek. O, vjerujem se da nemam pojma, vjerujem. S društvom? Nije, ba ono, kućna, kuća da se rekao. Ja znam ko pjeva, znam da se nas četiri žena. Gdje će za novu godinu kući? Ne slavi novu godinu. Mislim, neću nigdje onaj putovac, tu će biti. Kući sa porodicom? Da, s porodicom. More, obično idemo u bar, da imamo neke apartmane i tako. Nigdje. S rajom. Kući, mani. A kući? A koncert? Ma to ništa. Ništa. Osim Sarajeva i brojni drugi gradovi Bosne i Hercegovine pripremili su javne dočeke. To je ono što je nedostajalo u prethodne dvije godine, saglasni su građani. Tako je Mostar za doček organizovao koncert Željka Bebeka koji će biti propraćen i nastupom lokalnih bendova. Građane očekuje dobra zabava, a i u Mostaru su zadovoljni popunjenošću smještajnih kapaciteta. Nadaju se da će turisti svoj boravak produžiti i nekoliko dana nakon nove godine. Sa tatom ćemo biti. Sin i otac. Šta bi rekao? Znači kući. Kući. Da, kući. Ne znam, stvarno, još nisam se odlučila. Vjerovatno po Mostaru negdje, muzika uživo, ovo ono. Sa prijateljima i obitelj. Kući. Obiteljski, ništa specijalno. Vjerovatno u apartmanima. Banjalučane će u novu godinu uvesti Goce Tržan i grupa Legende. Iz turističke zajednice očekuju veliku posjećenost zbog bogatog programa koji nude. Skromno u krugu porodice. Kući. Nećete nigdje neki restoran ili nešto? Ne. Porodična atmosfera. Jeste. Jesmo u kući, gdje ćemo? Jeste uvijek kući ili je to samo ove godine? Nije uvijek, ali ove godine će tako biti. I Tuzla organizuje javni doček nove godine. U novogodišnju noć Tuzlaka će uvesti zabranjeno pušenje. Broj turista koji pristižu u grad Soli je sve veći, a turisti, ali i domaći, očekuju nezaboravan provod. Meni svaka godina je
Iskreno rečeno, vrlo dobro. Dobro je bilo, odlično. Nadam se sve najbolje. U kući, eto, gdje ću drugo? Penzionerke moraju u kući. I u Zenici je pripremljen niz aktivnosti za doček nove godine, a građane će u 2023. uvesti Amel Ćurić, Jelena Čabarkapa i Divan Hana. Osim dočeka, građane očekuju i brojne reprize novogodišnje noći. U prilog onima koji će novu godinu obilježiti na otvorenom idu i temperature koje su neobičajno visoke za ovo doba godine. A šta je to obilježilo 2022. godinu u Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu, gledamo u Nardića. U Banja Luci se pjevalo da nema više komunista. I sve to pred očima presuđenog ratnog zločinca Vinka Pandurevića, koji je iz svečane lože posmatrao postojavanje snaga Republike Srpske. U međuvremenu, između dva postrojavanja, Republika Srpska je pokrenula inicijativu za otimanje državnih nadležnosti. Ali ni jedna nadležnost nije prenesena. Zahvaljujući Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Dok se Dodik borio za nadležnost Republike, u federaciji je vođena bespoštedna borba za izmjene izbornog zakona. HDZ BiH je tražio sve i u pregovorima nije dobio ništa. Ali onda je došao Kristijan Šmit i dao HDZ-u ono što su željeli. I sad jedan bošnjački delegat vrijedi 75.000 glasova, a jedan hrvatski neki 20.000. Što u prevodu znači da jedan Hrvat vrijedi kao 3,5 Bošnjaka. Po starom izbornom zakonu provedeni su ovogodišnji izbori. Po novom izbornom zakonu implementirat će se rezultati. No to se Bakira Izetbegovića ne tiče. On je svakako izgubio. SDA je pobjedila, ali je šalju u opoziciju. Jer Dodik i Čović danas su faktor stabilnosti, a SDA i Demokratska fronta su destabilizirajući faktor. Vratio se, kaže Nikšić, onaj stari Dodik. Što smo vidjeli posljednjih dana decembra, kada je ponovo oteta nadležnost države glede nepokretne imovine. Ali svejedno je na koga će biti uknjižena njiva, ako na njoj nema nikoga. To je otprilike stav lidera SDP-a, koji bi opet da bude federalni premijer. Ali mu fali poneka ruka. Neka druga ruka, navodno nevidljiva, upravlja Srbima na sjeveru Kosova. Podigli su barikade i izazvali novu krizu. Na kraju su barikade spaljene. Što i jeste najbolje. Zato i vi spalite iluzije da će nam u narednoj godini biti bolji. Neće. I sve jedno je ko će biti vlast. Gost dnevnika je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, gospodin Johan Sattler. Dobrodošli, hvala što govorite za ovaj kanal. Dobro večer i hvala na pozivu. Hvala i vama. Evo, ulazimo u novu godinu. Kakva je bila 2022. godina za Bosnu i Hercegovinu iz vaše perspektive? Šta je moglo i moralo biti bolje? Mislim da je ovo bila jedna zahtjevna godina. Godina sa dosta nekih uspona i padova, nekako pred kraj se sve popravilo. Ako se vratimo na početak, dosta teška situacija, jedna duboka politička kriza, političke blokade, bez učešća u institucijama. Potom nam se na evropski kontinent u februaru vratio rat sa agresijom Rusije na Ukrajinu i to je u cijelosti, jeli, premijenilo sigurnosnu strukturu Evrope. On
onda nekako na ljeto situacija se nešto popravila u Bosni i Hercegovini sa postepenim povratkom u institucije. Vidjeli smo Europsku uniju koja je itekako imala značajnu ulogu sa pozivom svim političkim liderima u junu, koji je rezultirao političkim sporazumom, koji je opet nekako utrao put nekim boljim pomacima. I potom izbori, potom produženje mandata Eufora, onda vidimo jednu novu dinamiku kada je riječ o formiranju vlasti. I evo sada u decembru sjajne vijesti iz Brisela sa kandidatskim statusom za Bosnu i Hercegovinu u pravcu je li punopravnog članstva u Europskoj uniji. To svakako su velike značajne stvari i to je jedna perspektiva buduća u Europi. A evo kako komentarišete strukturu vlasti u Bosni i Hercegovini nakon općih izbora, iako ona nije baš na svim nivoima sasvim jasna, mislite li da će izabrani predstavnici više raditi u interesu građana u naredne 4 godine? Let me say this, the conditions are in place. Rekao bih sljedeće, da svi uslovi postoje. Ovaj put imamo sve uslove, dakle, mnogo jednu bržu i dinamiku i nego prije. Evo i sami smo svjedoci da vjerovatni koalicijni partneri već su i osmislili program rada za nivo Bosne i Hercegovine i federacije. I evo, sada je zapravo na njima njihovim sposobnostima i spremnosti da osiguraju rezultate. To građani očekuju i ja se nadam da će se Vi ste spomenuli dodjelu kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. Svjesni smo da je taj moment više razlog geopolitičkih kretanja nego zasluga. Vjerujem da se tražene reforme neće na isti način tretirati. Postavili ste jasne zadatke. Ja bih rekao da je to bila kombinacija faktora i naravno vi ste apsolutno pravi, ima tu i ovog geopolitičkog faktora, kažem, sa ovim ratom agresije Rusije na Ukrajinu, jednog novog zamaha sa proširenjem. Dakle, i mi smo se nekako približili svim svojim partnerima i susjedima. Bosna i Hercegovina je naš najbliži susjed i sasvim je logično da pokušavamo da imamo malo bržu dinamiku procesa proširenja. Građani očekuju više, ali i mi očekujemo mnogo više od vlasti u smislu više rezultata, gdje nećemo imati i slušati samo neke priče, već i vidjeti konkretne rezultate. I zadaće su jasne, kao što ste rekli, to je 14 ključnih prioriteta, oko toga nema nikakvog pregovaranja i oni su uslov za otvaranje pregovora. Da, svakako svi imamo velika očekivanja, ali koliko ovakvoj Bosni i Hercegovini treba godina za pristup Evropskoj uniji? Jesmo li bliže NATO ili Evropskoj uniji? Dobro, to su intenzivni procesi. Evo, ako pitate zemlje koje su prošle kroz proces proširenja, to je itekako intenzivan proces. Hiljade stranica propisa evropske ili zakonodavstva koje treba preuzeti u domaće zakonodavstvo. Tako da apsolutno nema sumnje da je to jedna korjenita promjena. Za svaku zemlju koja je prolazila i prolazila je kroz nju, svaka članica Evropske unije, i tu je funkcionisalo, funkcionisat će i za Bosnu i Hercegovinu. Sada tu ostaje pitanje kako će se brzo odvijati taj proces. Vidjet ćemo evo u narednim godinama. Ja se nadam da će domaće vlasti iskoristiti ove prilike koje su pružene. A što se tiče članstva u NATO, ako pogledate uslove za članstvo u Evropskoj uniji, NATO nisu to baš toliko različite uslovi. Šta želimo? Svi, i Evropska unija i NATO žele stabilnu demokratiju, strašno pravosuđe, vladavinu prava, poštene izborne procese. Dakle, ta Evropska unija i NATO podjednako ispunjavaju sve uslove. Evropska unija ima enormna ulaganja u Bosni i Hercegovini. Hoće li se to i nastaviti i šta biste izdvojili kao najvažniji projekat budućnosti? Ako pogledate brojke, mislim da je apsolutno jasno da je Evropska unija najveći trgovinski partner, najveći investitor, najveći donator, gotovo 70% svih investicija koje dolaze u Bosnu i Hercegovinu dolaze iz zemalja Evropske unije. I to će nešto što će samo nastaviti još više povećavati kako se budete približavali Evropskoj uniji, kako se budu otvarali novi fondovi. I govorimo o različitim oblastima, od pomoći institucijama, mi pomažemo
potpomažemo pravosuđe, potpomažemo ili druge institucije u Bosni i Hercegovini. Ove godine 20 miliona eura smo osigurali podrške oružanim snagama koji su jedan ili objedinjavajući faktor u Bosni i Hercegovini. Ali evo, ako bi trebao imenovati jedan najvažniji projekat, to je svakako koridor 5C. Meni je bilo zadovoljstvo da sam evo proteklih godina svjedočio da smo mogli napraviti više iskoraka. Evo, ako ćete ići za Zemnicu, za Doboj, na Svilaj ili prema Mostaru, vidite tunele, mostove koji se rade u okviru ovog projekta. Projekta koji će promijeniti apsolutno sliku ove zemlje. Vrijednost projekta je 4 milijarde eura. Najveći dio osigurava Evropska unija. Neki 30-40% je u grantovima, dakle bespovratnim sredstvima koji se ne vraćaju. Ostatak su povoljni krediti od Evropske banke za obnovu i razvoj Evropske investicione banke. Dakle, ogromna investicija koja će svakako biti dobra za ekonomiju. Ubrzat će naravno i promet roba na tržište Evropske unije, ali također i za stanovništvo. Najveći dio stanovništva živi upravo duž ove rute koridora 5C. Tako da je to velika priča i promijenit će ovu zemlju nabolje. To su zaista jako lijepe vijesti u ovom ekonomskom trenutku. Vi ste u Bosni i Hercegovini od jeseni 2019. godine. Šta je ono što vas je najviše privuklo i zbog čega biste možda preporučili drugim da posjeti našu zemlju? Moram vas ovdje ispraviti. Ja sam ovdje bio još i 96. 97. prije nekih 20 godina kao mladi diplomata. Naravno. Ali uvijek sam se vraćao i od tada i evo sada preko 3,5 godine na ovoj poziciji. Nije nikakva tajna da ja obožavam prirodu i uvijek to ponavljam da Bosna i Hercegovina ima vrh prekrasnu prirodu, jako puno toga što može ponuditi. Neka od najboljih iskustava koje sam imao u prirodi su upravo ovdje u Bosni i Hercegovini. Bio to rafting na Uni, koja je jedna od najljepših rijeka na evropskom kontinentu, ili ne znam, na Igmanu, ili hiking na Magliću, nacionalni park Sutjeska. Mislim, to je samo par primjera prekrasnih prilika i dijela ponude turističke koje imate. Ja to uvijek ponavljam i svojim prijateljima, ponavljam to u svojim intervjuima. Ovo je jedan od posljednjih neotkrivenih onih dijamanata, visera Evrope. Imate UNESCO lokacije, divnu prirodu, nešto na čemu treba raditi svakako. Da, a pored svega toga, naši ljudi odlaze u druge, jeli, evropske zemlje u potrazi za boljom perspektivom. Šta im možete poručiti u ovoj novogodišnjoj čestitki, naročito mladima koji ne planiraju tražiti posao u Bosni i Hercegovini, već i u narednoj godini razmišljaju o odlasku vani? I think the important thing here is to have the perspective that people have the perspective. Imati perspektivu. Važno je da Bosanci i Hercegovci imaju jednu perspektivu i da zemlja ide u pravom smjeru. Svaki signal koji ide u tom prilogu je itekako dobrodošao. Kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji je jedan izuzetno važan signal da je ovo zemlja koja je na pravom putu, ide u pravom smjeru, zemlja gdje možete zasnovati porodicu, gdje možete osnivati firme, gdje možete i želite živjeti. Ja naravno apsolutno razumijem svaku mladu osobu koja je radoznala, koji želi ili da istražuje svijet. I ja sam to uradio kada sam bio mlađi. Važno je ili da proširite nekako svoje vidike, ali ne treba zaboraviti da imate ovu prekrasnu zemlju, svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, koja nadam se u narednim godinama da će svakako brže se kretati na svom putu i pravcu Evropske unije, jer to, ponavljam, nešto što građani svakako žele. I to bi možda bila i moja poruka svima, pogotovo mladima: istražujte svijet, ali ne zaboravite prekrasnu domovinu u koju se uvijek možete vraćati. I ja sam siguran da će se ljudi i vraćati u BiH. Nadamo se da će se u ovoj narednoj godini stvari krenuti uzlaznom putanjom, tako i za mlade ljude u Bosni i Hercegovini. Hvala vam puno za izdvojeno vrijeme što ste bili naš gost. Hvala vama, sretna nova godina. Također.
Pored očeka nove godine, Hrvatska će od ponoći nizom aktivnosti obilježiti istovremeni ulazak u šengenski prostor i eurozonu. U ponoć će ministar financija Marko Primorac i guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić učestvovati u programu obilježavanja članstva u eurozoni, odnosno prelaska na euro kao zvaničnu valutu. Tom prilikom će simbolično na bankomatu prvi put podići euro. Obilježavanje ulaska u Schengen će biti upriličeno na graničnim prijelazima Bregana sa Slovenijom i Goričan sa Mađarskom. I to simboličnim skidanjem table, podizanjem rampe i označenim zelenim svjetlom slobodnog prolaska na mjestu nekadašnje granične kontrole. Na Bregani će se premijer Andrej Plenković sutra sastati sa predsjednicom Europske komisije Ursulom von der Leyen i sa predsjednicom Slovenije Natašom Pirc-Musar. Ulaskom Hrvatske u najveće područje bez granica na svijetu ukidaju se granične kontrole na svim njenim granicama prema Europskoj uniji, dok granice prema Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori postaju vanjske granice Unije. Gradovi Ukrajine ponovo su granatirani. Rusija je izvela nekoliko zračnih napada na Kijev, Odesu i Mikolajev. U glavnom gradu stradala je jedna osoba, najmanje 7 je povrijeđeno. Građani su pozvani da ostanu u skloništima. Dok se Ukrajinci spremaju za tešku noć, ministar odbrane ove zemlje rekao je da Rusi pripremaju novu naredbu o mobilizaciji već u januaru i da zatvaraju granice. S druge strane, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu rekao je da je situacija na frontu teška, ali da je pobjeda Rusije nad Ukrajinom neizbježna. Visi plan v tom što bi zatjanuti vojnu. Cijeli njihov plan je da produže rat, ubiti što više ljudi i dovesti situaciju u čvrst okak. Iti ćeš umrijeti samo zbog ovog. Sada ću to reći ne kao ministar odbrane, već kao advokat. Svi građani Rusije će naravno indirektno platiti za pokrenuti rat. Zbog sadašnjih lidera, Rusija će nekoliko generacija biti prinuđena da nadoknađuje štetu nanesenu Ukrajini. Naša pobjeda je kao i nova godina neizbježna. Dok ste na liniji fronta, vi danas branite ne samo veliku historiju Rusije, već i njenu svijetlu budućnost. Iza svakog od nas imamo Rusiju. Bivši papa Benedikt XVI preminuo je danas u Vatikanu u 95. godini. Posljednjih nekoliko godina zdravstveno stanje mu se pogoršalo, a prije 2 dana papa Franjo je zamolio vjernike da se mole za njegovo zdravlje. Benedikt, rođeni Nijemac, vodio je katoličku crkvu manje od 8 godina, a 2013. je postao prvi papa koji se povukao sa dužnosti u skoro 600 godina. Tijelo Benedikta bit će izloženo od ponedjeljka u Bazilici Svetog Petra kako bi vjernici mogli odati počast, a sahrana će se održati u četvrtak 5. januara. Biti u četvrtak naredne sedmice, dakle 5. januara u 9:30 na Trgu Svetog Petra, a predvodit će ga papa Franjo. U ponedjeljak ujutro tijelo pape Emeritusa bit će u Bazilici Svetog Petra, gdje će vjernici sa svojim molitvama otići na posljednji susret sa papom i pozdraviti se s njim. Kao njemački papa, Benedikt XVI bio je poseban crkveni vođa za mnoge, ne samo za ovu zemlju. Svijet je izgubio formativnu figuru katoličke crkve, argumentiranu ličnost i pametnog teologa. Ožalošćen sam što saznajem za smrt pape emeritusa Benedikta XVI. On je bio veliki teolog čija je posjeta Velikoj Britaniji 2010. godine bila historijski trenutak i za katolike i za nekatolike širom zemlje. Moje misli su sa katolicima u Velikoj Britaniji i širom svijeta danas. Tako mi je žao, jako ga se malo sjećam jer nije bio papa dugo. Vidjela sam ga na TV-u neko veče jako umornog i vjerujem da i onako nije mogao dalje. Znali smo da je bolestan, slučajno smo bili u Rimu ovog vikenda. Žalosni smo što vidimo ili čujemo da je papa preminuo.
Gledali ste posljednje ovogodišnje izdanje Dnevnika. Hvala vam za povjerenje i ugodan ostatak večera.